Crnu Goru će prilikom odabira sljedeće destinacije za odmor u obzir uzeti 80% turista koji su je posjetili tokom 2009. godine. Pokazali su rezultati ankete Crnogorske nacionalne turističke organizacije prezentovani na Međunarodnoj turističkoj berzi u Budvi. Nacionalna turistička organizacija Crne Gore u saradnji sa Ministarstvom turizma, GTC-om i de facto konsultansi istraživačkim birovom iz Podgorice organizovala anketiranje turista u 2009. godini. Anketiranje je trajalo od početka jula do kraja oktobra i obuhvatilo je 1508 ispitanika. Rezultati istraživanja su zaista dobri. Najbitnije da su ocjene naših turista pozitivne, da će se vratiti u Crnu Goru u narednih 5 godina za svoj odmor. Svakako oni će, većina njih bi preporučila Crnu Goru za odmor kao destinaciju za odmor. Najkritičnije su ocjene bile i ove godine vezane za jezičke barijere, nečistoću i uslove na putu. Također primjećeno je i veće interesovanje za hiking i biking nakon samo 2 godine razvoja proizvoda i njegove promocije. Rezultati iz provedene ankete su procentualno pozitivniji u odnosu na prethodne godine, potvrđeni iz Nacionalne turističke organizacije. Još jedna pozitivna stvar je u tome što je prošle godine anketa obuhvatila samo hotelske goste, a ove godine obuhvaćeni su svi smještajni kapaciteti. Tako da možemo reći da smo zaista dobili dobre i reprezentativne podatke što se tiče boravka turista u Crnoj Gori. Iz Nacionalne turističke organizacije saopšteno da su za turisti iz regiona koji su učestvovali u anketi cijene ponude bile uobičajene, dok su ih oni iz Zapadne Evrope okarakterisali vrlo prihvatljivim. Anketirani su kao glavne prednosti crnogorske turističke ponude naveli nisku stopu kriminala, dobar kvalitet smještaja, zadivljujuću prirodu, visoku sigurnost prilikom putovanja i raznolikost ponude.